U 85. godini života u Brčkom je preminuo Boško Maričić, jedan od osnivača Srpske demokratske stranke i poslanik u prvom sazivu Skupštine Republike Srpske. Boško Maričić je rođen u Bukviku 1938. godine. U julu 1990. godine učestvovao je u Sarajevu na osnivačkoj skupštini Srpske demokratske stranke, a također je bio učesnik u osnivanju odbora ove stranke u Brčkom. Jedan period obavljao je funkciju predsjednika izvršnog odbora opštine Brčko. Boško Maričić je posle iznenadne smrti Milinka Vojnovića Bijelog kooptiran za poslanika Narodne skupštine Republike Srpske. Vrijeme i mjesto sahrane Boška Maričića bit će naknadno saopšteni.